Esselamu alejkum i dobroveče. Pratite Info IC. U prvom dijelu emisije pogledajte. Održana 42. redovna sjednica općinskog vijeća Kakanj. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona usvojila rebalans budžeta. Objavljena lista deficitarnih zanimanja za koja će se dodjeljivati općinska stipendija. Ekološki aktivisti pozivaju na ratifikaciju protokola za uspostavu registra zagađivača u Bosni i Hercegovini. Zgrada Pravnog i ekonomskog fakulteta dobija amfiteatar i restoran. Protekle sedmice održana je 42. redovna sjednica općinskog vijeća Kakanj. Na sjednici su usvojeni prijedlog odluke o načinu i uslovima raspolaganja nekretninom, zamjene nekretnina između općine Kakanj i Centrotransa Sarajevo, izvještaj o poslovanju javnog preduzeća Grijanje Kakanj za 2023. godinu te informacije o stanju sigurnosti na području policijske stanice Kakanj za 2023. godinu. Usvajanjem predloga odluke o načinu i uslovima raspolaganja nekretninom zamjene nekretnina između općine Kakanj i Centrotransa Sarajevo, općini Kakanj odobrena je zamjena suvlasničkog dijela koji općina ima na nekretninama autobuske stanice Kakanj, a za nekretninu zvanu Autopark u ulici 7. muslimanske brigade, a koja je u vlasništvu Centrotransa. Evo danas je općinsko vijeće usvojilo odluku da idemo u zamjenu tih nekretnina. Napominjem da će općina Kakanj dobiti znači čistu parcelu koja je u blizini stare jame, koja onda ide u naše planove za izgradnju određenih infrastrukturnih objekata. Da li je to zatvoreni bazen, da li je to ambulanta porodične medicine ili nešto drugo, to će naravno odlučiti samo općinsko vijeće i regulacioni plan, ali mi jednostavno dobijamo tu četiri duluma zemljišta koje možemo iskoristiti u razvoj ovog dijela grada, a ujedno Centrotrans Sarajevo će dobiti udjelčarstvo i vlasništvo u dijelu onoga što je vlasnik općina Kakanj, kako bi mogla na adekvatan način i rekonstruisati i urediti autobusku stanicu kako i naši građani to zaslužuju, a kako naravno i standardi međunarodnog prevoznog saobraćaja nalažu. Vijećnici su na današnjoj sjednici primili k znanju informaciju o stanju sigurnosti na području policijske stanice Kakanj za 2023. godinu. Prema informaciji, registrovani broj krivičnih dijela u 2023. godini veći je za 34 u odnosu na 2022. godinu. Broj narušavanja javnog reda i mira u 2023. u odnosu na 2022. veći je za 57, dok je broj saobraćajnih nezgoda u 2023. godini veći za 33 u odnosu na godinu ranije. Komandir policijske stanice Kakanj je naglasio da se ova policijska stanica suočava sa problemom nedostatka policijskih službenika. Također je naglasio da bi uspostavljanje već instaliranog sistema videonadzora u znatnoj mjeri doprinijelo poboljšanju stanja sigurnosti na području Kakanja. Trenutno nama nedostaje po sistematizaciji, dakle, 11 službenika, a kada se tome doda 16 službenika koji su iz nama dobro poznatih razloga pod suspenzijom, te kada se tome doda broj službenika, određeni broj službenika koji je uvijek, mijenjaju se naravno, ali na bolovanju, situacija sa trenutnim brojem raspoloživih slučajeva je daleko od idealne. I pored svih tih problema sa brojem ljudi, službenici PSKK su tokom proteklog perioda davali maksimalne napore da se bezbedonosna sigurnosna situacija na području općine Kakanj da ona bude na zadovoljavajućem nivou. Ja se iskreno nadam da će u narednom periodu uz pomoć vlade Zeničko-Dobojskog kantona i uprave policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona broj tih policijskih službenika biti popunjen, što bi u svakoj mjeri, u ogromnoj mjeri, olakšalo rad nama, a istovremeno i povećalo sigurnost građana općine Kakanj. Vijeće je danas usvojilo i izvještaj o poslovanju javnog preduzeća Grijanje Kakanj za 2023. godinu, te prijedlog programa razvoja zaštite i spašavanja ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća na području Kakanja za period 2024.-2028. godina. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je prijedlog izmjena i dopuna budžeta Zeničko-Dobojskog kantona za 2024. godinu,
kojim su planirani prihodi povećani sa 594.874.450 km na 624.463.000 konvertibilnih maraka. Za povećanje plaća u 2024. godini izdvojeno je oko 40 miliona konvertibilnih maraka. Prema riječima premijera Zeničko-Dobojskog kantona, prvi rebalans budžeta rađen je prvenstveno radi povećanja plaća zaposlenim, a na osnovu ranijih pregovora sa sindikatima obrazovanja, policije i državnih službenika. Mi smo u budžetu imali određene minimalne izmjene, radi se pored ove, znači pored osnovnog razloga zašto se u stvari rebalans radi, a to je znači novi kolektivni ugovor i poboljšanje materijalnog statusa svih uposlenika, a ostalo su vrlo značajne ili da kažem izmjene koje su međuvremeno pristigle kao određene obaveze koje u momentu planiranja budžetu nisu bile predviđene. Za povećanje plaća u 2024. godini izdvojeno je oko 40 miliona konvertibilnih maraka. Mislim da s tim su sindikati konačno kazali da su zadovoljni. Bilo je naravno riječi ranije određeno jednokratnoj pomoći. Mi nismo radili na jedan takav način, nego smo pitali sindikate da li želi jednokratnu pomoć ili želi sistemsko povećanje plata. Oni su pristali na sistemsko povećanje plata i mi smo to pristali na njihove zahtjeve i moram pokazati da su ti svi zahtjevi koji su na početku godina adresirani u stvari u potpunosti prihvaćeni. U narednom periodu planirana su i dodatna ulaganja u oblast sporta. Kad govorimo o sportu, mi smo ove godine u ovom budžetu izdvojili maksimalni rekordan iznos do sada i naravno da smo opredjeljenja podrške sportu i to će se vjerovatno najbolje osjetiti na narednom budžetu kada budemo konkretnije radili, pa čak razmišljamo i određenim značajnim povećanjima koji će imati konkretne efekte kad govorimo o povećanju i ulaganju sami sport. Ulaganje u sport nije samo ono što je predviđeno kao stavka u budžetu unutar Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta, nego mi sport pomažemo i kroz druge aktivnosti, kao što je bio javni poziv unutar ureda premijera, zatim druge konkretne pomoći, da li od kabineta predsjedavajućeg i zamjenika predsjedavajućeg, dakle sve su to aktivnosti koje su na konkretan način pomagale, bile upućene kao pomoć sportu. Skupština je na sjednici usvojila i izvještaj o finansijskoj reviziji Zeničko-Dobojskog kantona za 2022. godinu Ureda za reviziju institucija u Federaciji BiH, prihvativši prijedlog vlade da se u Skupštini šestomjesečno raspravlja o napretku, odnosno o provođenju primjedbi iz izvještaja Ureda za reviziju institucija u Federaciji BiH. Općina Kakanj objavila je listu deficitarnih zanimanja za koja će se dodjeljivati općinska stipendija za školsku akademsku 2024-2025. godinu. Lista je sačinjena u skladu sa informacijama iz Zavoda za zapošljavanje, privrednih subjekata te Udruženja poslodavaca općine Kakanj. U skladu sa odredbama odluke o dodjeli stipendija studentima i učenicima koji se školuju za deficitarna zanimanja, općina Kakanj je i ove godine utvrdila listu deficitarnih zanimanja. Na pomenutoj listi za srednju stručnu spremu nalazi se ukupno 25 zanimanja, dok je na listi sa visokom stručnom spremom utvrđeno 10 zanimanja. To su zanimanja koja su utvrđena u prethodnom periodu na osnovu podataka službe za zapošljavanje, odnosno nadležnog biroa rada, te udruženja poslodavaca, odnosno kompanija koje egzistiraju na području općine Kakanj. Ova lista dakle nije javni poziv za prijavu na stipendije, nego je lista koja služi učenicima i studentima da sada u periodu kada su aktuelni upisni rokovi i u srednje škole i na fakultete, da se opredijele za ona zanimanja za koja postoji realna potreba na tržištu rada, a javni poziv i konkurs za prijavu za stipendije će biti raspisan u oktobru tekuće godine, a nakon što se završe svi upisi i u srednje škole i na fakultete. Prema podacima nadležne općinske službe u protekloj godini je 29 studenata i 50 učenika ostvarilo pravo na stipendije za deficitarna zanimanja. Zašto je iz budžeta uz studente i učenike koji ovo pravo ostvaruju u proteklih godina, s obzirom da se ove stipendije dodjeljuju tokom cijelog školovanja i studiranja, iz budžeta je u ovoj godini izdvojeno 278.000 km i to 150.000 km za studente i 128.000 km za učenike. Visina stipendije za studente utvrđena je u iznosu od 1500 km, dok je stipendija za učenike utvrđena u iznosu od 900 km.
Iznos stipendija je utvrđen pomenutom odlukom i on iznosi 1500 konvertibilnih maraka za studente, isplaćuje se u 10 mjesečnih rata, te 900 km za učenike koji se isplaćuju u 9 mjesečnih rata. Kako ističe Ali Efendić, cilj ove podsticajne mjere općine Kakanji jeste da učenike i studente podstaknu da se opredijele za ona zanimanja za koja postoji realna potreba na tržištu rada, kako bi nakon završetka školovanja odmah mogli zasnovati radni odnos. Udruženje građana Ekoforum Zenica upriličilo je javnu diskusiju pod nazivom Čekajući registar zagađivača u Bosni i Hercegovini. Cilj javne diskusije je da se javnost informiše o dosadašnjim naporima civilnog društva na uspostavljanju registra te potencijalima buduće baze podataka i načinima njenog korištenja. Zašto nam je potreban registar zagađivača u Bosni i Hercegovini? Zašto proces ratifikacije protokola za uspostavu registra zagađivača u Bosni i Hercegovini traje preko 20 godina? Zbog čega nisu uspjeli dosadašnji pokušaji da se uspostavi elektronska baza podataka na entitetskom nivou i na koji način građani i civilno društvo mogu sudjelovati u praćenju zagađenja i zagađivača? Sve su ovo pitanja o kojima se diskutovalo na javnoj raspravi čekajući PRTR, registar zagađivača u Bosni i Hercegovini. Online baza sa tačnim podacima o zagađivačima, kojoj će moći pristupiti svi od institucija, udruženja, civilnog društva pa sve do pojedinaca, poručeno je sa javne rasprave od ključnog je značaja za detekciju zagađivača te donošenja adekvatnih mjera i propisa. Još jednom upućen je poziv vlastima da ratificiraju protokol za uspostavu registra zagađivača u Bosni i Hercegovini. Kompleksno je napraviti web strancu, ali još kompleksnije je održavati je. Voditi je i voditi računa da ta web stranca zaista funkcioniše, ima svoj smisao i svoju ulogu i da je uopće upotrebljiva. Tako da mi očekujemo da će to biti izazovi u ovom pokušaju, ali evo imamo zeleno svjetlo možda napokon od svih institucija da se krene u ovaj proces. Kada budemo imali online baze podataka, kada budemo imali tehničke mogućnosti, nadamo se u nekoliko narednih mjeseci, da će konačno doći do same ratifikacije, da ćemo konačno moći da znamo i pratimo, izvještavamo, ali i sankcionišemo najveći zagađivač u zemlji. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine su naglasili kako je ratifikacija i uspostava PRTR-a potrebna i zbog izvještavanja o kvalitetu zraka u Bosni i Hercegovini prema evropskim institucijama. PRTR registar je potreban i radi izvještavanja Bosne i Hercegovine prema evropskim institucijama. Sigurno imamo problem ustroj Federacije Bosne i Hercegovine. Imamo zagađivače i izdavanje dozvola iz oblasti, iz nadležnosti Federacije, iz nadležnosti kantona. Ono što je problem napraviti PRTR registar u kojem će biti svi zagađivači. I federalni zagađivač koji se daje federalne dozvole i kantonalne. Bitno je da u jednom trenutku, evo ako krenete bilo što da radite modeliranje kvaliteta zraka, bez registra i bez emisija iz registara, mi to ne možemo napraviti. I to je velika korica nama da pravimo model zagađivanja zraka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Učesnik javne diskusije bio je i profesor Samir Lemeš, koji je također istakao da građani i civilno društvo trebaju informacije o tome koliko ko doprinosi zagađenju, odnosno da je potrebno pažnju usmjeriti na najveće zagađivače i u tom pravcu djelovati. Mi imamo informacije o tome koliki je stepen zagađenja i tu se takmičimo sa, uvijek smo negdje na prvim mjestima u Europi, ali nemamo pouzdane informacije o tome odakle to zagađenje dolazi. I onda zagađivači budu u situaciji da prebacuju odgovornost ili na saobraćaj, ili na kućna ložišta, ili na bilo koji drugi izvor zagađenja. Sa ovim registrom civilno društvo bi dobilo informaciju odakle zagađenje dolazi i onda može usmjeriti svoje aktivnosti ka institucijama koje su nadležne i ka zagađivačima, za koje se zna koliko doprinose zagađenju, kako bi se situacija popravila. Diskusija u Zenici je održana u okviru projekta Mreža Arhus Centra za zelenu agendu i zaštitu okoliša, koji finansira Evropska unija u Bosni i Hercegovini, a imala je za cilj da informiše javnost o dosadašnjim naporima civilnog društva na uspostavljanju registra.
Zgrada Pravnog i ekonomskog fakulteta Univerziteta u Zenici uskoro će dobiti amfiteatar i restoran za čije je opremanje vlada Zeničko-Dobojskog kantona obezbijedila sredstva u iznosu od 1,5 miliona KM. Amfiteatar će imati 270 mjesta sa svim potrebnim sadržajima za održavanje predavanja, seminara, konferencija i sličnih sadržaja. Na prigodnoj svečanosti premijer Zeničko-Dobojskog kantona istakao je kako vlada koju predvodi želi osigurati najbolje uslove za studente i nastavni kadar na Ekonomskom i Pravnom fakultetu Univerziteta u Zenici, a to pokazuje i kroz završetak izgradnje zgrade koja je useljena 2015. godine. Opredijelili smo se za završetak ovih radova iz razloga što je ovo jedna prelijepa zgrada koja nije ranije uspjela da se u konačnici u potpunosti završi. Radi se o restoranu i amfiteatru, jednom izuzetno modernom amfiteatru koji će biti reprezentativan i sigurno će biti korišten ne samo za potrebe Univerziteta u Zenici nego i šire, i smatram da je to potrebno ovom gradu i da će se u vrlo kratkom roku sve to završiti. Novim amfiteatrom dodatno će se podići kvalitet rada, održavanje redovne nastave kao i domaćih i međunarodnih konferencija. Zgrada Pravnog fakulteta je relativno nova, imamo mi prilično dobro uređene prostorije, ali recimo za konferencije i neke veće događaje koje su se često dešavali na Pravnom fakultetu Univerziteta u Zenici, zaista će nam biti od velike koristi da imamo amfiteatar koji će imati kabinu za prevođenje, jer mi sarađujemo i sa Evropskim institutom iz Njemačke i sa drugim kućama, znači iz inostranstva, koji ovdje zaista sad nemaju najbolje uslove. Znači može se izvoditi neka vrsta prevoda, ali to nije ono što bi bilo za očekivati od jednog univerziteta i pravnog fakulteta koji se, mogu reći, dobro plasirao sada na tržištu, u stvari u Bosni i Hercegovini. Uslovi za studiranje na Univerzitetu u Zenici ističe premijer i tekako su povoljni, te je pozvao Brucoše buduće studente da izaberu jedan od 8 studijskih programa Univerziteta u Zenici i dođu studirati na ovom univerzitetu. Također želim kazati da dajemo maksimalnu podršku našim studentima, jer studirati na Univerzitetu u Zenici je jako povoljno, tako da jednostavno sa 50 konvertibilnih maraka vi plaćate školarinu, upisa i troškova na Univerzitetu u Zenici. Ovo je prilika da pozovem sve naše studente, buduće studente Brucoše, da dobro izanaliziraju situaciju, da upišu jedan od fakulteta na Univerzitetu u Zenici, prije svega zato što mogu studirati u svom gradu, u svoje kući, na vrlo kvalitetnim univerzitetima, to je jako važno istaći, a s druge strane zato što je to jedan minimalan trošak za njihove roditelje i na to smo posebno ponosni da možemo pružiti visoko obrazovanje po jednoj tako prihvatljivoj cijeni. Istaknuto je i da je vlada posljednjih nekoliko godina kroz projekat poboljšanja energetske efikasnosti uložila u Univerzitet u Zenici oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka, te da će insistirati da se radovi na uređenju amfiteatra i restorana završe u roku, a po potrebi osiguraju i dodatna sredstva. U drugom dijelu emisije Info IC pogledajte. U Kaknju povećan broj zaraženih od morbila. Prijem za učenike generacije osnovnih i srednjih škola u Zeničko-Dobojskom kantonu. U organizaciji udruženja i servis centra Dlan održan treći fashion show pod sloganom Dlan za male ruke. Iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona apeluju na građane da budu oprezni na zaštiti imovine tokom godišnjih odmora. Izabrano novo rukovodstvo fudbalskog kluba Rudar. Broj oboljelih od morbila posljednjih dana ukazuju na tendenciju rasta morbiditeta epidemije, te iz Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona apeluju na roditelje da svoju nevakcinisanu djecu dovode na vakcinaciju. Kakvo je trenutno stanje sa morbilima u Kaknju i koliko je evidentirano oboljelih, provjerili smo u Domu zdravlja. Kažu alarmantno.
Ministarstvo zdravstva zbog pogoršane epidemiološke situacije poduzima pojačane aktivnosti u cilju efikasnog otkrivanja, praćenja i izolacije potencijalnih žarišta morbila, prateći iz dana u dan razvoj situacije na terenu. A kakanje je upravo to žarište? Proteklih godina morbili krzamak nije bio evidentan u ovako velikom broju. I struka kaže, krzamak je opasna i ne tako bezazlena zarazna bolest kako neki građani smatraju. Praćena je veoma visokom temperaturom, općom slabošću i osipom, te se ovom oboljenju treba ozbiljno pristupiti, prije svega preventivno, vakcinom. Kakanj prednjači u slabom odzivu na vakcinaciju djece, nažalost. Spomenuti znači da je kakanj već postao epidemijsko žarište ne samo u Zedo kantonu, nego i u federaciji šire, jer ima najveći broj registriranih oboljelih osoba. Sa današnjim danom imamo registrirano preko 320 oboljelih osoba, a što smatram da je stvaran broj 2 do 3 puta veći. Znači imamo sigurno ogroman broj naše djece. Ponavljam, naša djeca koja služe kao prenosnici ove bolesti i prenosi tu bolest i na starije osobe koje nisu inače ranije prebolile tu bolest ili nisu vakcinisane. Ovo je još jednom potvrda onome što sam ja ranije često naglašavao, da kakanj predstavlja takozvanu crnu rupu kad je u pitanju vakcinacija, jer ova bolest se jedino može prevenirati vakcinom, za koju postoji savršena vakcina koja se koristi u zapadnim zemljama, takozvana MRP vakcina koja je prošla sve kontrole i koju, nažalost, samo naši sugrađani ne žele da primi. U nekoliko gradova Bosne i Hercegovine proglašena je epidemija morbila, krzamak, hara i veliki kašalj. Situacija nije bolja ni u drugim zemljama regiona, ali u Tešnju, Brezi, Varešu, Doboj-Jugu nema niti jedan evidentirano boljeli od morbila. Razlog je veliki procenat vakcinisane djece. Šta je onda sa kakanjcima? Zašto toliki otpor prema vakcinaciji? Ljekari upozoravaju da oboljeli treba zadržati izolovane dok su bolesni, snižavati im temperaturu, nadomjestiti izgubljenu tečnost, a ne izlagati ih skupovima i druženjima u kojima se zaraza širi. Rezultat takvog ponašanja je 10 do 15 evidentiranih novooboljelih svakoga dana. Više to nisu djeca ni predškolskog uzrasta koja su najviše zahvaćena ovim i djeca školskog uzrasta koja slijede posljednji, nego su to sad i odrasle osobe, znači i srednjoškolci ili omladina ili mlađi ljudi koji ili mlađe žene koji nisu ranije bolovali ovu bolest, odnosno nisu primile vakcinu. Stoga bi još jednom apelovao našim sugrađanima da nije kasno da vakcinišu svoju djecu, jer sama vakcina ne samo da će spriječiti nastanak te bolesti, jer preko 97% od ovih 320 djece nije vakcinisano, skrećem pažnju. Znači da ponavljam i naglašavam koliki je značaj vakcinacije, da preko 97% oboljelih nije vakcinisano. Da su oboljeli, oni bi bili potpuno zaštićeni ili bi bolovali blažom kliničkom slikom jer bi već bili spremni. Trenutno je u kantonalnoj bolnici Zenica hospitalizirano 20 djece. Sem njih 20, roditelji 10 djece dali su pismenu saglasnost da ne želi dijete hospitalizirati u bolnicu, nažalost. Kaže doktor da ima i takvih roditelja. Preporuka je da se roditelji jave u porodičnu ambulantu radi evidencije bez dolaska oboljelog kako bi se spriječilo širenje zaraze. Uz vakcinaciju, savjete ljekara i pravilnu njegu i morbili se prebole na lakši način. Premijer Zeničko-Doboljskog kantona Nezir Pivić i ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Mirza Mušija u sjedištu vlade Zeničko-Doboljskog kantona upriličili su tradicionalni prijem za učenike generacije 63 osnovne i 33 srednje škole u ovom kantonu. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona je učenicima i roditeljima čestitao na postignutom uspjehu u školovanju, naglasivši da je ovo jedan od najsvečanijih dana u radu vlade koju predvodi. Ovom prilikom istaknuto je i da je vlada posvećena stvaranju boljih uslova u sektoru obrazovanja kroz ulaganja u infrastrukturu i kadar. Smatramo da je znanje najveće bogatstvo i to smo danas jasnu sliku poslali i poruku i mislim da
je ovo način da trebamo da se okrećemo našim najboljim učenicima, našoj mladosti, kako bi ih zadržali u Bosni i Hercegovini, kako bi bili nosioci svih društvenih aktivnosti i promjena u našem društvu. Ministar Mušija istakao je da je siguran da su među učenicima generacije budući reformatori našeg društva, te da su se vlada i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta opredijelili da akcenat bude na mladosti i mladim ljudima, ne samo formalno, nego i suštinski, kako bi mladi ljudi dobili priliku da se inkorporiraju u društvo i služe zajednici. Imamo puno posla i pred nama, ali mislim da se zajedničkim snagama možemo jednostavno opredijeliti da volimo ovu zemlju i da cijenimo ono što su univerzalne vrijednosti, znanje, odgoj, posvećenost i strajnost. Na tom ćemo istrajati ako Bog da. Učenici generacije mišljenja su da im se dosadašnji trud i rad isplatio, te da će istim tempom nastaviti i u narednom periodu. To što sam učenik generacije mi mnogo znači, znači mi kao pogon za dalje napredovanje, znači mi kao zadovoljstvo ono, u srcu, u duši, kako mi se sav ovaj trud isplatio i stvarno, baš mi je drago. Ja i slobodno mogu da kažem, moje kolege koji su se okupili danas ovdje, smo izabrali da kročimo trnovitim, mukotrpnim putem, ali hvala dragom Bogu, sve se je danas isplatilo. Evo, danas ovdje se stojimo zajedno, razgovaramo, postigli smo uspjeh, imamo pravo na što da se ponosimo. Svim učenicima generacije uručena su priznanja, pokloni i novčane nagrade u iznosu od 500 konvertibilnih maraka. U organizaciji udruženja i servis centra Dlan u Bosanskom narodnom pozorištu u Zenici održan je treći fashion show pod sloganom Dlan za male ruke. Na ovom nesvakidašnjem događaju učestvovalo je 40 učesnika, a podršku su im pružile i poznate ličnosti iz javnog života. Sam logo inkluzivne modne revije Dlan za male ruke ukazuje na značaj podrške šire zajednice koja je potrebna osobama sa teškoćama u razvoju, kako bi im pomogla da ostvare svoj puni potencijal i vidljivost u društvu, te da im se pruži jednaka prilika da učestvuju u različitim društvenim projektima. Inkluzivna modna revija osmišljena je i s ciljem da inspiriše, ohrabri i ojača samopouzdanje porodica koje imaju člana sa poteškoćama u razvoju. Okupili smo se treću godinu za redom u sklopu naše inkluzivne modne revije Dlan za male ruke. Ove godine je modna revija specifična po tome što spajamo moderno i tradicionalno. Po prvi put čini mi se da oblačimo naše korisnike u narodne nošnje. Imamo jako puno gostiju, jako puno prijatelja se odazvalo našem pozivu. Posebno veliko hvala ljudima iz Mješovite srednje škole Mladošći i su učenici radili na kreacijama koje večeras nose korisnici. Modnom pistom prošetali su se i mali manekeni korisnici centra Dlan. Nastupali su zajedno sa roditeljima, samostalno, a neki od njih su imali priliku da modnom pistom prošetaju sa nekom od javnih ličnosti. Radosti, zadovoljstva i iskrenih gromoglasnih aplauza nije nedostajalo. Moramo da što više otvorimo oči, da što više javnih osoba podrži ovakve događaje, da što više političara ulažu više novca u ovakve organizacije i da više sluha ima javnost za ovakvu djecu. Udruženje i servis centar Dlan bavi se pružanjem stručne pomoći djeci i osobama sa teškoćama u razvoju, socijalno-medicinske pomoći, pružanju usluge individualnog i grupnog rada, kako sa korisnicima, tako i njihovim porodicama i mnoge druge aktivnosti. Trenutno usluge koristi više od 200 porodica, a od početka rada servis centra do danas pruženo je više od 45.000 besplatnih usluga porodicama. Dakle, ovo večeras nam je nekako centralna svečanost godine. Pored toga imamo svakodnevno rad servisnog centra i naše projektne aktivnosti koje realizujemo u skladu sa našim mogućnostima. Negdje oko 220 registrovanih porodica, s tim da je večeras sa nama nekih 40 korisnika koji mogu i žele da učestvuju u ovim aktivnostima. I ovoga puta organizatori su izrazili želju i nadu da će nakon ovog događaja ispunjenog pozitivnim emocijama, veselim i radoznalim pogledima, posjetitelji već sutra jednako gledati na svako dijete, imalo ono poteškoće u razvoju ili ne.
Ljeto je vrijeme godišnjih odmora, ali i povećanog broja krađa i provala u stanove, kuće i druge objekte. Iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona apeluju na građane da budu oprezni na zaštiti imovine, kako njihova imovina ne bi bila potencijalna meta provalnika. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona građanima apeluju da budu oprezni i poduzmu preventivne mjere na zaštiti svoje imovine, posebno ako istu na duži vremenski period ostavljaju bez nadzora. Obzirom evo da nam dolaze sad i ljetni mjeseci, korištenje godišnjih odmora, kada građani često napuštaju svoje domove i iste ostavljaju bez nadzora, svakako nije suvišno dati određene preporuke i savjete kako da podignu nivo samozaštite i time spriječe da budu žrtve počinjenja krivičnih djela. Građanima savjetujemo znači da ukoliko napuštaju svoje domove, obavezno zaključavaju ulazna vrata stana ili kuće, zatim da ne zaborave zatvoriti prozore i balkonska vrata, jer na taj način omogućavaju potencijalnim počiniocima krivičnih djela da lakše uđu u njihove stanove i kuće. Ukoliko žive u kućama, svakako preporučujemo da uz kuće ne ostavljaju predmete pogodne za penjanje, kao što su ljestve ili neki drugi predmeti koji će poslužiti potencijalnim počiniocima krivičnih djela da se lakše uspu do prozora i balkona i na taj način uđu u stanove i kuće. Protuprovalna vrata, ugradnja videonadzora i alarmnih sistema, izbjegavanje držanja značajnih količina novca i drugih vrijednih stvari u domovima te posjedovanje sefova samo su neki od načina kako se zaštititi od lopova. Ističu iz Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. Na meti su svi, a najčešće starije i nemoćne osobe. Ovdje su najranjiviji, da kažemo, starije osobe, bolesne, invalidne, koje same žive u kućama i stanovima. I ovakve osobe su često žrtve počinioca krivičnih djela koji se predstavljaju kao prosjaci, prodavači određenih artikala ili pak nude određenu vrstu pomoći čišćenja stanova i kuća kada ih vlasnici stanova i kuće puste unutar svojih domova, često puta budu pokradeni od takvih osoba. Znači, savjet je svakako da se u stanove i kuće ne puštaju nepoznate osobe. Sve učestaliji trend koji je prisutan i u našem okruženju je objavljivanje lokacije na kojoj građani provode godišnji odmor na društvenim mrežama, što potencijalnim počiniocima krivičnih djela olakšava provalu u kuće, stanove i druge objekte. S druge strane, teške i lahke krađe u vozilima također su česta pojava. Ono što su najčešći razlozi zašto se dešavaju teške krađe u vozila jeste to što građani na vidnim mjestima, na sjedištima ostavljaju vrijednosti kao što su mobitel, novčanik, odjevni predmeti, kese sa određenim artiklima i tako dalje, što je već mamac za potencijalne počinioce krivičnih djela. Iz MUP-a apeluju na građane da prijave kretanje sumnjivih lica i vozila, naročito u onim ulicama u kojima frekvencija saobraćaja nije velika, te da ukoliko zateknu nepoznato lice u svojim domovima, pozovu policiju koja će pravovremeno i efikasno djelovati. Također najavljuju i pojačane kontrole kako bi se spriječilo vršenje krivičnih djela svih oblika. Na vanrednoj skupštini fudbalskog kluba Rudar, održanoj u sali općine Kakanj, izabrano je novo rukovodstvo. Skupština kluba je prihvatila neopozivu ostavku predsjednika kluba Alema Škulja, a koju je on podnio još u martu. Za novog predsjednika upravnog odbora izabran je Rizah Haračić. Na vanrednoj skupštini fudbalskog kluba Rudar Kakanj razriješen je stari upravni odbor, a predsjednik skupštine Mirnes Bajtarević je za novog predsjednika upravnog odbora predložio Rizaha Haračića, što su delegati na kraju i prihvatili i izglasali uz dva glasa protiv. Novi predsjednik Haračić je potom predložio i novi upravni odbor koji je jednoglasno usvojen, a novi članovi su Mirza Balešić, Mirnes Bajtarević iz Udine i Marlija, Mirza Zajmović, Mirsad Tursum, Senad Begović, Mirza Fazlić, Mahir Neymarlija, Elzudin Sačić i Almin Mehić. Pored toga bit će još neka istaknuta imena iz sporta, među kojima najverovatnije gospodin Kenan Hasagić,
golman reprezentacije i pored toga još ćemo ostaviti prostora za dva imena. Haračić je ovom prilikom istakao da će mu prioritet u radu biti unapređenje rada omladinskih selekcija, ali i poboljšanje ukupne infrastrukture kluba. I mi ćemo sasvim sigurno se potruditi da poradimo na infrastrukturi, da poradimo na omladinskom pogonu, da stvorimo pretpostavke da uz par pojačanja napadnemo ponovo prvu ligu, ako ne sljedeće godine, ove ili sljedeće godine sigurno što više sredstava budemo mogli obezbijeti od sponzora mimo općine, mimo tvornice cementa, od tog zavisi koliko brzo ćemo se mi vratiti tamo gdje pripadamo. Došlo je i do promjena u samoj skupštini kluba, pa su umjesto Sajfudina Mehića, Samira Selimovića, Branimira Mujđe, Midhata Sikire i Antona Lukića, koji je preminuo, izabrani novi članovi Edin Čatić, Riza Haračić, Mirza Balešić, Alem Škulj i Mirzet Husić. Na vanrednoj skupštini je ostavku podnio predsjednik skupštine kluba Mirnes Bajtarević, koji je za novog predsjednika predložio Emira Zajmovića, koji je dobio podršku prisutnih delegata. Gledali ste Info IC, hvala na pažnji i doviđenja.